Na sednici Skupštine opštine Medijana usvojen je predlog opštinskog budžeta za 2016. godinu. Opštinski budžet biće manji za 33 miliona dinara u odnosu na ovogodišnji, koji je bio 210,9 miliona i koji će gotovo potpuno biti realizovan. Ove godine naš budžet će biti nešto niži, nego nije baš nešto malo više niži nego prošle godine, zbog toga što imamo manji suficit jer smo dosta investirali, a istovremeno i zbog toga što nam je grad smanjio transfere za 11 miliona 100.000 dinara, čime nismo baš zadovoljni, ali na gradu je da to odlučuje. Mi smo samo nezadovoljni nejednakim tretmanom svih gradskih opština, jer ipak je gradska opština Medijana centralna gradska opština, najveća opština, opština koja je najviše uradila u prethodnom periodu. Očekivali smo da zbog toga ćemo biti, ako ne izuzeti, makar adekvatno sagledani kao i ostale opštine, jer po zakonu o budžetu transferi se formiraju na osnovu teritorije, broja stanovnika, prosečnih zarada, broja zaposlenih, u ovom slučaju to nije ispoštovano. Mi smo napravili jedan realan budžet, manji je za 30 miliona nego prošle godine, ima razloga za to, pre svega je smanjenje transfera sa pozicije grada, što apsolutno nije nam pravo, da ne kažemo, ušli smo u politiku nejednakih aršina. Ako smo gradske opštine, onda smo gradske opštine sve podjednake tretmane treba da imamo, a ne da radimo ovakvu vrstu diferencijacije. Opozicija je imala primedbe na budžet u delu putnih troškova. 2,5 miliona će da ode na troškove putovanja. E sada, interesuje me da li je vlast gradske opštine Medijana obezbedila sredstva za sve one porodice čiji će članovi ostati bez posla sa smanjenjem po javnim preduzećima. Na sednici je formirana komisija koja će raditi na sprovođenju ranije usvojene inicijative o prenosu dela nadležnosti sa grada na opštine, sve u cilju da građani lakše ostvare svoja prava.